Dead. Bravo. Devete is white. Idem, dodge. Bravo. Bravo. Oh, wow. Brže. Sto dvajs. Dead. Evo, gledaj. Dynamo, Kraken. Sto. 120. Na meni, 120, daj namo. Idem. Dead. Pa ga. 20. Nemac. Na meni. Možda. Van. Dead. Nije kvajt. Robio kill. Bravo. Dole, gledaj. Začak ste frikali. Bravo. Aha, bravo. Rus. Najveće li bilo. Dead, idi dole. Full box! 49! 1 HP na meni! Ne. Dead! Ako ga ne misam, ubijam ga. Dead. U kaunu, 3, 4, 1! Dead. Da. Deki, možeš na mene, Deki! Deki! Dead. Beži, dođi. Možeš? Mogu. Moram u gore jedan. Dođi. Možeš? Deki! Nije ništa. Zatvori, Deki. Hard. Evo te. Popesar. Idi. Evo te. Eto, popesar. Uzmi ostal metal. Pala sam, nemoj. Moješ na mene. Probaću. Ja chillam ako doješ na mene. Da. Moješ? Zato sam. Pazi tu ljudi. Daj gore. Lek u boksu! 120! Dead! Bravo. Dođi. Pazi gore. Dođi, moješ? Mogu. Moraš mi holdat, pijem mini, moram da pijem. Da. Bravo, deki, chillaj. Moješ na mene. Mogu. Ajde, dom polako. Pazi glavu. Tu je loot ispred neki. Samo dođi. Pazi glavu, moraš glavu da paziš. Dođi da zatvorim. Kaš. Mac. Hey, Link! Bravo, Deki! Moraš da ideš. Heal mi treba. Moram heal. Idi dole, Deki! Ja sam. 2 na 2, imaju heavy, pazi. Moram popat mini. Samo hold. 8, moja... Evo ti. 6, budova, da. Pazi, Deki. Da. Neee! Samo te ne krekaju, Deki. Bićemo high. Znači, ne smiju me krecat, dobro? Da. Idemo buff, bravo, Deki. Polako samo. Da. Bravo, Deki. Najbolji si. Pucaj svakog. Molim te. Pucaj svakog. Ajde. Ja ću ti dat metke ako ti trebaju. Da. Uzmi i pucaj sve, znači. Evo ti. Tetris. Bravo. Imaš hard da mi daš. Evo imamo osim. Da. Evo ti još metke. Tetris. Pazi, raketa. One, dead. Bravo. Trstaj ga. Još jedi. 25. Malo gore dođi, moješ? Jesi malo. Moramo još malo killova, Deki, molim te. Još malo killova uzmi. Dođi gore, brže. Brže gore. Još gore, brže, Deki. Bravo, Deki, bravo, dođi. Neci. Možeš da me digneš. Samo dođi, Deki. Jesi.
Ne, ne, nemojš. Maci imaš puno, maci puno med mislim. Da. Med.